Mlada ekipa Radničkog je u susret ušla bez straha od šampiona Srbije, što se pokazalo kao pravi pristup. Rukometašice Jagodine su prve došle do vođstva od 2 gola, ali su ih u prvom delu utakmice Kragujevčanke borbeno pratile. Početak drugog dela utakmice je protekao u ravnopravnoj igri gol za gol sve do 39. minuta kada je ekipa iz Jagodine odskočila sa 5 golova razlike. Propuštene šanse domaćih gošće su nakon određenog vremenskog perioda znale da kazne, odlepe se na 6 golova prednosti i privedu utakmicu kraju konačnim rezultatom 17:23. Pre svega bih čestitala ekipi Radničkoj na fair i korektnoj igri, mojim curama eto na pobjedi, ne baš sjajna igra od nas večeras, ali eto ostaje nam još koji dan, 5 dana da se pripremimo za ovaj Bekament gdje nas čeka ovaj jako teška utakmica, jer eto vidjeli ste ovaj prošlo kolo, ali to na stranu, radit ćemo da se popravi igra prije svega u odbrani pa u napadu. Pristup igri, borbenost i požrtvovanost igračica Radničkog i pruženi otpor favorizovanim protivnicima je bio na visokom nivou, što je istakao i šef struke Radničkog Dragan Študer. Ponosan sam i na svoje devojke koje se nisu uplašile šampiona države, tako da iako smo mi u nekom totalno promijenjenom sastavu, kao uglavnom i sve ekipe u Superligi. Ove devojke su se borile maksimalno koliko je to bilo u njihovoj moći večeras. U redovima Radničkog najefikasnija je bila Helena Inđić sa 5 pogodaka, dok je kod gošći titulu najboljeg strelca ponela Srna Sukur sa 10 postignutih golova. I sljedeći duel 4. kola Super rukometne lige Radnički igra kod kuće u petak 6. oktobra, kada će ugostiti ekipu Naise.